Osluškujte pjesmu šume u vašem domu. Jelovica. U centralnoj informativnoj emisiji Crno i bijelo danas gledajte. U Lukavcu je proglašeno stanje prirodne nesreće zbog poplava. Sindikat Solidarnosti Tuzlanskog kantona sutra će u Tuzli upriličiti prvomajski protest. Objavljen poziv za zapošljavanje mladih kadrova u zdravstvenim ustanovama u Tuzlanskom kantonu. Profesor sa učenicima osmislio projekat Online prijavite ilegalnu deponiju. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. U emisiji sa vama Selma Jatić. Postoje trenuci kada vam je novac potreban za čas. Gotovinski kredit možete dobiti u poslovnici NLB banke za 1 sat. NLB banka. Za sve što dolazi. Dobar vam dan. Kišne padavine donijele su nove probleme širom Tuzlanskog kantona. Zbog toga je u općini Lukavac proglašeno stanje prirodne nesreće. Osim Lukavca, poplave su zabilježene i u Gračanici i Doboistoku. Svi vodotoci u Doboistoku, kao i rijeka Spreča, su u porastu i na granici su izlijevanja, dok je u općini Gračanica poplavljeno oko 10 hektara poljoprivrednog zemljišta. Situacija je alarmantna i u Srebreniku, gdje je došlo do izlijevanja rijeke Tinje. Također, tačka preljeva na brani jezera Modrac iznosi 200, dok je nakon posljednjih padavina nivo porastao na 198,79. Ipak, najkritičnija situacija je u općini Lukavac. Imamo ove informacije da je došlo do rušenja mosta na počinju mjeseca zajednice Šikulje. Imamo informacije da je na par mjesta vodotok, već ovo je rijeka Turija, rekli ste, vrlo kritična, možda je čak običajno, negdje se je pojavilo izlivanje. Sad, upravo nakon okončanja ovog izviđanja, idemo i na taj dio terena. Dakle, mi imamo dovoljno već osnova da proglasimo vanredne mjere. Zbog toga je proglašeno stanje prirodne nesreće u ovoj općini, a ekipe civilne zaštite bit će poslane na teren, gdje će pružiti pomoć i poduzeti mjere za saniranje nastale štete. Ono što se može istaći da je došlo do plavljenja rijeke Spreče u području općina Lukavac, Gračanica i Doboistok, isto tako u Tinji na području općine Srebrenik i Male Tinje na području općine Gradačac. Na području općine Gračanice na mirnom mjestu Karanovac izmjereno stanje 320 cm, znači, odnosno 337 posljednje mjerenje, bilo znači 37 cm preko, znači na 300 se proglašava stanje normalne odbrane od poplava. Za sada još uvijek nije došlo do plavljenja stambenih objekata, iako je voda stvorila opasnost u dvorištu kuće u naselju Gnojnica. Nakon odluke o proglašenju stanja prirodne nesreće u Lukavcu će biti angažirano vijeće mjesnih zajednica, građani, strukture civilne zaštite, Crveni križ, policijska uprava, kako bi pravovremeno reagovali. Da je takav angažman itekako potreban u svim općinama, potvrđuje prognoza Federalnog hidrometeorološkog zavoda, iz kojeg najavljuju i u narednim danima oblačno vrijeme sa kišom i lokalnim pljuskovima. Ministarstvo zdravstva, Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona i vlada nastavljaju program zapošljavanja kadrova u zdravstvenim ustanovama Tuzlanskog kantona za 2019. godinu, a koji su na evidenciji nezaposlenih. Cilj ovog programa je obezbijediti mladi stručni kadar u zdravstvenim ustanovama na području Tuzlanskog kantona te dati poticaj, odnosno podršku upošljavanju doktora medicine i doktora stomatologije. Pored sticanja znanja i vještina, mladim ljekarima će se pružiti prilika za zasnivanje radnog odnosa na neodređeno vrijeme, a zdravstvenim ustanovama nadomjestiti nedostatak kadra nastao zbog odlazaka u penziju i inostranstvo. Na ovaj način u proteklim godinama je zaposleno 135 doktora medicine i stomatologije, u ovoj godini je planirano zapošljavanje još 75.
Plaće i doprinose u punom iznosu obezbijedili su Zavod zdravstvenog osiguranja, Ministarstvo zdravstva i vlada Tuzlanskog kantona. I evo već prošle sedmice u petak 26. aprila je Zavod zdravstvenog osiguranja raspisao javni poziv prema svim zdravstvenim ustanovama na području Tuzlanskog kantona, pa i privatnim ukoliko žele da se jave i apliciraju za zapošljavanje ovog kadra. Nakon toga će javne zdravstvene ustanove biti dužne da raspišu i konkurs, dakle, za prijem ovih uposlenika i mi se iskreno nadamo da će u narednih mjesec do mjesec i pol dana evo ovih 75 doktora medicine i stomatologije dobiti svoje prvo zaposlenje. A sve federalne institucije započele su provjeru diploma svojih uposlenika, za što im je dat rok od 6 mjeseci, kada bi trebalo biti poznati i prvi rezultati provedene revizije. Elvira Dilberović, federalna ministrica obrazovanja i znanosti, kazala je kako se u skladu sa inicijativom koju je usvojila vlada Federacije Bosne i Hercegovine, revizija diploma zaposlenih u federalnim institucijama i tijelima, federalnim organima uprave i upravnim organizacijama, javnim preduzećima i javnim ustanovama čiji je osnivač Federacija Bosne i Hercegovine, ali i privrednim društvima u većinskom vlasništvu federacije, provodi planiranom dinamikom. Sindikat Solidarnosti Tuzlanskog kantona sutra će u Tuzli upriličiti prvomajski protest kako bi se ukazalo na katastrofalno stanje radnika u Bosni i Hercegovini. Iz ovog sindikata poručuju da nije vrijeme za slavlje, već za proteste, jer radnici u Bosni i Hercegovini zapravo su robovi. Kada se gleda stanje od rata do perioda u kojem živimo, radnici u Bosni i Hercegovini danas se nalaze u najtežem položaju. 23 godine Esad Ćosić radio je u hotelu Tuzla. Kako kaže, radnici su i tada, ali i sada na najnižoj ljestvici. Radnici u ugostiteljstvu, tako i u trgovini i realnom sektoru su inače bili dno radničkih prava i plata i po svemu tako je bilo i onda nisimo neke plate, a sad je to još daleko teže. Nije vrijeme za slavlje, vrijeme je za proteste. Ovogodišnje je moto Sindikata Solidarnosti povodom 1. maja praznika rada. U državi u kojoj desetine hiljada radnika nema uvezan radni staž i ne mogu ispuniti uslove za odlazak u penziju, nema se šta slaviti, poručili su iz sindikata. Radnici danas su praktički nemaju nikakva prava, oni su klasični robovi. U smislu, znači, njihovo pravo je samo da rade, da proizvode, da stvaraju, a oni ne smiju pitati, ja to stalno ponavljam kao papagaja, ne smiju pitati ni za godišnji odmor, ni za prevoz, topli obrok, platu, ne smiju pitati. Dakle, sve to zavisi od volje poslodavaca, pogotovo je težak položaj radničke klase u firmama u privatnim vlasništvima. Iz Sindikata Solidarnosti Tuzlanskog kantona naglašavaju da boljitka u Bosni i Hercegovini neće biti sve dok se sve progresivne snage ne probude i stvari ne uzmu u svoje ruke. Samo borbom i motkom u našoj državi se sve rješava. Borba i motka. Ne može on imati kao ministar besplatan telefon, odvojen život. Odvojen život, mi ga birali. Ima auto svaki ministar, pa sad vidite vi gdje ko će doći na taj grah. Ko će doći na taj grah? Sindikat Solidarnosti Tuzlanskog kantona sutra će u Tuzli upriličiti prvomajski protest kako bi se ukazalo na katastrofalno stanje radnika u Bosni i Hercegovini. Okupljanje građana će biti upriličeno u 11 sati ispred platoa zgrade Sodaso u Tuzli, nekadašnjeg sjedišta vlade Tuzlanskog kantona. Sindikat Solidarnosti sutra će jedini u Bosni i Hercegovini podići svoj glas protiv trenutnog stanja u državi, a za sve koji se pridruže protestu bit će upriličeno i posluživanje graha. S pravima ili bez, radnici, ali i oni koji nisu zaposleni, sutra će proslaviti 1. maj. Neki će putovati, neki biti u kući, a ima i onih koji će i bez obzira na loše vremenske prilike raspaliti i roštilj. Naša ekipa danas je bila na terenu i osim sa građanima, razgovarala i sa dežurnim službama u našem gradu, koje će i ovaj praznik provesti radeći.
Bez obzira na loše vremenske uslove, Bosanci i Hercegovci za proslavu praznika rada uveliko se pripremaju. Neki će dva dana odmora iskoristiti za putovanje, ali će većina njih 1. maj ipak proslaviti kod kuće, uz roštilj, ali ovoga puta pod nadstrešnicom. Međutim, roštilj, puno hrane i alkohola ponekad vam mogu pokvariti slavlje, pa ono vrlo često završe posjetom ljekaru zbog različitih tegoba. Što se tiče prvomajskih praznika, pacijenti se toliko ne prejedaju kao za novogodišnje praznike, ali upotrebe, odnosno konzumiranje alkohola bude i to uglavnom od strane maloljetnika. Oni uzimaju velike količine alkohola, mišaju pića, a malo jedu, pa zato se i brzo opiju, tako da su poremećaji od koordinacije, reagovanja, agresivnosti, vožnje auta, pa i saobraćajnih nesreća koji su posljedica upotrebe, odnosno vožnje u alkoholisanom stanju, su jedan od uzroka vezano za praznika pa i za 1. maj. Uz službu hitne medicinske pomoći koja će raditi po ustaljenom rasporedu i za prvomajske praznike, dežurne ekipe imaće i profesionalna vatrogasna jedinica Tuzla. Iako požari za ovaj praznik nisu česti, vatrogasci će također raditi po redovnom rasporedu kako bi građanima bili na raspolaganju. Mi profesionalna vatrogasna jedinica mora dozvati, ne mislim na datume ni mjesece, vatrogasna jedinica mora biti 24 sata odgovorna prema svom poslu kao što smo i do sada odgovorni i efikasni. Iako je praznik rada praznik koji se odnosi na radnike i njihova osnovna radnička prava, ona, kažu nam građani, danas nisu ni blizu onih prava kakva su radnici imali prije. Radnici, posebno oni zaposleni u privatnom sektoru, svoja prava ne ostvaruju. Tog mišljenja i Fikreta Livadić, bivša uposlenica suda u Tuzli, koja smatra da radnici danas nemaju nikakvu podršku. Imali ste se kome obrati, ali danas stvarno ne imate, vjerujte nikome. Ja sam starija generacija i znam kako je prije bilo, a sad nemaju radnici prava u privatnim da ne radim. Jedino što ostalo društvo, to su državne firme koje imaju dan, dva da prebace, a ovo ostalo je stvarno katastrofa. I Šefik Kasumović, bivši radnik, a sada penzioner, ima slično mišljenje. Ja sam već u penziji, ali sam jedva i tu penziju izganju u onoj državi prije rata. A da nisam je zaradio penziju prije rata, ja bi sad kod privatnika radio ili bi ja ubio njega ili bi on mene ubio. Ja ne mogu da uradim. Ovi privatnici izrabljuju kako god znaju i umiju. Evo sad gledam, ganjaju da praznik ovaka ne radi. Pa i subota i nedelja. A može valjda dozvoliti da se radnik odmori nekad. S pravima ili bez njih, mnogi će sutra praznik rada ipak proslaviti, uglavnom okruženi svojim porodicama. A kad je 1. maj? Sutra. Četvrtog. Četvrtog, pet. Evo, četvrtog. Pa bit će gdje smo je pozvali, gore u Čelić. Kod mene je to ovako u krugu porodice, onako lagano neko piće. Što se tiče roštilja, i to ja sam mislim malo zakasnio za roštilj. U kući, na terasi ili ipak u prirodi, stručnjaci sve građane podsjećaju da sutra ne jedu i ne piju mnogo kako im ne bi naškodilo, a ako se prilikom proslave raspali roštilj, da pripaze i na okolinu. Da nizak stepen ekološke svijesti vlada u Bosni i Hercegovini pokazuje zagađenost našeg okoliša. Smeće se baca neselektivno u prirodu gdje se formiraju ilegalne deponije, no za sada se ne zna koliko ih ima u Tuzlanskom kantonu. Prvi korak ka njihovom otklanjanju jeste mapiranje i upravo taj korak napravilo je udruženje građana EcoSol, koje je pokrenulo projekat online evidentiranja ilegalnih deponija. Benjamin Husein Efendić, nakon što je proglašen učenikom generacije elektrotehničke škole Tuzla, upisuje elektrotehnički fakultet koji za sada uspješno pohađa. No time se nije zadovoljio jer je uvijek htio svoje znanje pretočiti u praktičan proizvod. Takvu mogućnost uvidio je i profesor Amir Hadžić, koji sada, zajedno sa Benjaminom i sa još nekoliko bivših učenika, osmišljava i realizira različite projekte. Evo sad malo sa profesorom pokušavamo da kroz neke projekte odradimo neke konkretne stvari, pošto shvatili smo da puno stvari se ono priča sve, ali mi smo jedni od tih koji pokušavamo da što više stvari napravimo,
od naših solarnih nekih punjača za telefone do mislim malih usisivača koje smo sami sebi pravili jer nam je potrebno, pa da evo sad sa 3D printerom nekih privjesaka i ne znam nekih korisnih dijelova za naše projekte. Da su oni od onih koji se ne zadovoljavaju samo kritikom, nego žele konkretno djelovati, pokazuje njihov najnoviji projekat. Tako trenutno rade na rješavanju problema ilegalnih deponija u našem kantonu. Zajedno su osmislili i kreirali web stranicu na kojoj građani mogu online prijaviti postojanje deponija. Da smo došli na tu ideju da probamo znači te sve ilegalne deponije mapirati na našu strancu. Sredstva smo dobili od Ministarstva prostornog uređenja i zaštite okoliša. U okviru tog projekta imali smo i par edukacija, a partner u projektu nam je planinarsko društvo Konjuh iz Tuzle, gdje smo odradili 6 radionica. Radionice su uopšteno otpadu, kako zbrinuti otpad, onda koji su to najveći zagađivači, mapiranje tih ilegalnih deponija. Osim edukacija, aktivno provode i akcije čišćenja. Kažu, najbitnijim je da građani prepoznaju značaj cjelokupnog projekta, a da je jednostavnost korištenja web stranice njena najznačajnija karakteristika. Stoga je dovoljno da građani putem Messengera pošalju fotografiju deponije i kratku informaciju o njoj. Mi ćemo onda, kad mapiramo, onda sa lokalnom zajednicom, mjesnim zajednicama osmišljavati kako dalje, odnosno organizirati akcije čišćenja i tako korak po korak očistiti naš kanton. Da je ovaj projekat odličan put, ali i prvi korak ka rješenju ekološkog problema, pokazuje dosadašnja uspješna saradnja sa stanovništvom i udruženjima. Podizanje ekološke svijesti, aktivno učešće građana i vlasti moglo bi dovesti do smanjenja broja ilegalnih deponija, koji sada prema nezvaničnim istraživanjima u Bosni i Hercegovini postoje više od 1300. U sabornom hramu Uspenja Presvete Bogorodice u Tuzli na Vaskršnji utorak svetu arhijerijsku liturgiju služio je episkop Zvorničko-Tuzlanski Fotije. Nakon svete liturgije u episkopskom dvoru u Tuzli upriličan je tradicionalni vaskršnji prijem za predstavnike vjerskog, političkog i društvenog života Tuzlanskog kantona. Episkop Zvorničko-Tuzlanski ovom prilikom je podsjetio na Tuzlu kao staro sjedište eparhije u kojem se obilježavaju svi veliki pravoslavni praznici, te naglasio potrebu očuvanja jedinstva među narodima koji žive ovdje. Vaskrs hrišćani slave 3 dana, pa se u kalendaru pravoslavne crkve, osim nedjelje, vaskršnji ponedjeljak, odnosno utorak. Pratili ste Crno i bijelo. Više vijesti potražite na našem web portalu rtvslon.ba. Za teme i sugestije kontaktirajte nas na e-mail adresu redakcija@rtvslon.ba. Hvala vam za pažnju i do gledanja.